pored opcije da roditelj dođe u školu ili da pozivom i putem maila zakaže termin za svoje dete, već četvrtu godinu zaredom postoji opcija elektronskog zakazivanja termina za upis dece. Putem portala e-uprave i aplikacije e-zakazivanja samo nekoliko koraka mogu da utvrde termin za testiranje svog deteta. Do sada je to bilo nešto malo, mogu da kažem, složenije, samim tim što su roditelji fizički morali da dolaze u školu i da donose neophodne dokumente. To se sada po službenoj dužnosti obavlja u samoj školi. Sva deca rođena u periodu od 1. marta do 28. februara, koje imaju najmanje 6, a najviše 7 godina, treba da se upišu. Očekuje se oko 200 učenika ove školske godine, a uvodni korak pre samog ulaska u školu je polaganje testa zrelosti. Procenjuje se spremnost i nivo sposobnosti učenika za sve ono što ga tokom školovanja čeka i mogućnost da li postoji nekih potreba za podrškom i pomoć za realizaciju nastavnog programa. Obavljaju stručni saradnici škola, pedagozi i psiholozi i zaista je to jedan od, da kažem, nekih rutinskih koraka koji se dešavaju, ali vrlo važni psihološki kako roditeljima, tako i našim budućim najmlađim učenicima. Nije potrebna nikakva prethodna priprema dece za upis, a na roditeljima je da ih podrže i da stvore pozitivan doživljaj o svemu što ih čeka u školi.